U službenom glasniku objavljena je odluka Narodne banke o 15-mesečnom ograničenju visine kamata na stambene kredite. U bankama kažu da je preko 100.000 kredita sa promenljivom, a skoro 60.000 kredita sa fiksnom ratom. Ograničenje kamate važi za sve. Banke su ranije bile upoznate sa merama Narodne banke. Sada je u toku tehnički deo posla kako bi klijenti od oktobra pa u narednih 15 meseci zaista osetili olakšanje u otplati stambenih pozajmica. Ova mera će u proseku doneti uštedu u otplati oko 1000 evra po kreditu. Institut za veštačku inteligenciju Srbije i Fakultet organizacionih nauka potpisali su strateški sporazum kojim je najavljeni prvi All Master Class pod nazivom Regulisanje veštačke inteligencije, pravni i etički izazovi. Kako je saopšteno, sporazum će omogućiti veliki broj naučno-istraživačkih projekata i programa iz oblasti veštačke inteligencije, a ovaj masterclass biće održan tokom oktobra, novembra i decembra u naučno-tehnološkim parkovima u Novom Sadu i Beogradu. Evropski sistem za brzo uzbunjivanje u trgovini hranom objavio je da su sveži krastavci iz Srbije predviđeni za tržište Slovenije zaustavljeni na granici. Kako se navodi na sajtu pomenutog evropskog sistema, u njima je pronađen fungicid metalaksil, a nakon kontrole na granici odlučeno je da se krastavci unište. Iako fungicid metalaksil nije naznačen kao opasna supstanca, u pošiljci se našla veća koncentracija od dozvoljene. Zvanični srednji kurs iznosi 117,19 dinara, što je neznatna promjena u odnosu na sredu, objavila je Narodna banka Srbije. Dinar je prema evru zadržao istu vrednost kao pre mjesec dana na godišnjem nivou, jači je za 0,1%, a od početka godine jači je za 0,1%. Kompanija Google ukida stotine radnih mesta u svojoj globalnoj regrutnoj organizaciji kao deo šire redukcije zapošljavanja u nekoliko narednih kvartala. Brian Ong, potpredsjednik za zapošljavanje kompanije Google, naveo je da to nije bila laka odluka, kao i da ne bi želeo da ponovo ove godine razgovara o tome sa zaposlenima, ali da su otpuštanja neizbežna imajući u vidu nekoliko narednih kvartala. Alphabet je u januaru najavio da otpušta 12.000 radnika, što utiče na oko 6% zaposlenih sa punim radnim vremenom.